Novak Đoković je u oktobru osvojio dva turnira. U Kazahstanu u Astani u finalu je savladao Stefanosa Cicipasa sa 6-3, 6-4. Domogao se 90. titule u karijeri. Pre meča sa grčkim teniserom postigao je 4 pobede, a među rivalima su bili Karen Hačanov i Danil Medvedev u polufinalu. S obzirom da je ova godina onako poprilično drugačija od drugih godina u mojoj karijeri, tako da sam morao da se nosim sa nekim posledicama i okolnostima koje nisu običajne za mene. Nisam imao preko 3 meseca pauzu u svojoj karijeri, osim kada sam bio povređen, tako da zaista fenomenalan nastavak sezone za mene. Svi pobeđeni mečevi u Tel Avivu i ovde, nisam mogao da poželim ništa bolje. Pre Astane, Đoković je u Tel Avivu osvojio titulu. U finalu je savladao Marina Čilića sa 6-3, 6-4. Postao je prvi teniser koji je ove sezone trijumfovao na 3 različite podloge. U Rimu je na šljaci bio najbolji, potom je dominirao na travi Wimbledona i konačno nije mu bilo ravnog na betonu Tel Aviva. Atletičarka Srbije u skoku vis Angelina Topić proglašena je za najbolju mladu sportistkinju Evrope ove godine u izboru Evropskih olimpijskih komiteta. Nagradu Piotr Nurovski dobila je nakon osvojenog zlata na Evropskom prvenstvu za mlađe juniorke u Jerusalimu, bronze na Svetskom prvenstvu za juniorke u Kaliju i bronze na Evropskom prvenstvu za seniorke u Minhenu. Angelina Topić je u martu skakala i na dvoranskom seniorskom šampionatu sveta u Beogradu kada je bila 9. Bokserka Jelena Janićijević osvojila je bronzanu medalju na prvenstvu Evrope u Budvi. U polufinalu je poražena od Nemice Štefani von Berge, ali je plasmanom među 4 najbolje bokserke obezbedila prvu seniorsku medalju za Srbiju. Nakon svetskog prvenstva u Taškentu, koje su naši džudisti i džudistkinje završili bez odličja, na Grand Slamu Abu Dhabiju osvojene su 4 medalje. Najuspešniji je bio Strahinja Bunčić, koji je osvojio drugo mesto u kategoriji do 66 kg. Do bronze su stigli Nemanja Majdov u kategoriji do 90 kg, Aleksandar Kukolj u konkurenciji takmičara do 100 kg i Marica Perišić među devojkama do 57 kg.